Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje Globusa. Na samom početku, najvažnije vesti. Održan tehničko-taktički zbor Policijske uprave Kruševac. 40. jubilarni simpozijum zdravstvenog vaspitanja u stomatologiji. Ovogodišnji dobitnik Belovodske rozete Selimir Radulović. Na Bagdali je održan Vidovdanski sajam sporta. U subotu sunčano i veoma toplo. Maksimalna dnevna temperatura 38 stepeni. Povodom dana Ministarstva unutrašnjih poslova na Trgu kosovskih junaka organizovan je tehničko-taktički zbor pripadnika Policijske uprave Kruševac. Ovom prilikom održana je i počasna smotra mladih policajaca koji su primljeni u radni odnos između dva praznika, a koji su u prostorijama Policijske uprave položili svečanu zakletvu. Pripadnici policije na taktičko-tehničkom sporu na Trgu kosovskih junaka prikazali su opremu i vozila koja koriste u radu i po rečima načelnika policijske uprave Ivana Milenkovića, policija je u potpunosti otvorena za saradnju sa građanima. Bila su prikazana specijalna vozila koja se koriste u policiji, zatim vozilo za potrebe kriminalističke tehnike, patrolno kao i vozilo vatrogasne jedinice. Pored toga, građani su mogli da vide i opremu koje koriste pripadnici saobraćajne policije kao i vatrogasci. To je prikaz naoružanja i opreme koje pripadnici policije i policijske uprave u Kruševcu svakodnevno koriste u svom radu. Na ovaj način želili smo još jednom da pokažemo da je policija potpuno otvorena za svoje građane i da je policija uvek uz svoje građane i za svoje građane. Takođe smo želili da pokažemo da smo tehnički osposobljeni i obučeni da odgovorimo na sve izazove bezbednosne koji se javljaju u radu i da možemo da rešimo sve probleme građana. Na ovaj način želimo da podignemo poverenje građana u policiju, jer samo na takav način možemo da obezbedimo efikasno rešavanje svih problema građana i da jednostavno lična i imovinska sigurnost građana bude na najvišem nivou, što je i osnovni cilj policije. Ovom prilikom održana je i počasna smotra mladih policajaca koji su primljeni u radni odnos između dva praznika, a koji su u prostorijama Policijske uprave Kruševac položili svečanu zakletvu. U posljednjih godinu dana u radni odnos primljen je 41 policajac. U Kruševačkom pozorištu otvoren je 40. po redu simpozijum zdravstvenog vaspitanja u stomatologiji koji će trajati naredna dva dana. Simpozijum je organizovan u saradnji sa Domom zdravlja Kruševac i fakultetima i klinikama koje se bave ovom granom medicine. Ovo je 40. jubilarni simpozijum zdravstvenog vaspitanja u stomatologiji, a osnovni cilj je širenje zdravstvene svesti, odnosno edukacija stanovništva o očuvanju i važnosti oralnog zdravlja. Prvi simpozijum zdravstvenog vaspitanja bio je održan 1984. godine. Tadašnji domaćin bio je Dom zdravlja Stari grad iz Beograda i od tada, kroz sve vreme nedaća kroz koje smo prolazili, zapravo simpozijum se održao, uključujući i COVID. Kada je bio COVID, mi smo ga održavali čak na online platformi. Dakle, nismo prestajali sa širenjem zdravstvene svesti. Moram da vam kažem da simpozijum se održava dva dana, petak i subotu. Prvi dan je osmišljen kao tematski osmišljen kroz predstavljanje mera primarne prevencije kod specifičnih grupa pacijenata kroz preventivne strategije, dok je drugi dan simpozijuma akreditovan kao naučni seminar gde će eminentni predavači sa stomatološkog fakulteta iz Beograda, medicinskog fakulteta iz Novog Sada, medicinskog fakulteta iz Niša i medicinskog, odnosno stomatološkog fakulteta iz Sarajeva, u stvari izneti najnovije, da kažem, metode kao izazove u profilaksi. Mi smo jako zadovoljni zato što je Kruševac izabran da bude domaćin, da kažem, malog jubileja, znači 40 godina simpozijuma zdravstvenog vaspitanja u stomatologiji. Trudili smo se maksimalno i angažovali sve svoje resurse da budemo dobri domaćini, a osim toga da budemo izuzetni zdravstveni profesionalci. Stomatološka služba je u gradu Kruševcu razvijena, odnosno u našem domu zdravlja. Iz tog razloga smo i izabrani da budemo domaćini ovog 40. znači jubileja i ja sam jako srećna zato što je ovde prisutno mnogo izlagača
naših eminentnih, znači profesora, docenta, asistenata, a i stomatologa iz svih gradova naše republike i to će nam mnogo pomoći da savladamo neke nepoznanice i da dobijemo nova saznanja i da se praktično ta saznanja i iskustva razmene i da svakako mi budemo što se tiče preventive još bolji. I još jedno mogu da naglasim da je ovo godina preventive zato što se uglavnom sada bavimo preventivom. Otvaranju simpozijuma prisustvovao je i gradonačelnik Kruševca Ivan Manojlović. U okviru obeležavanja Vidovdana 2024. u legatu Milića od Mačve otvorena je izložba Znamenitosti Kruševca u čast Vidovdana autorki Bojane Jovac i Branislave Milošević. U nastavku programa održan je i okrugli 100-220 godina Prvog srpskog ustanka i 635 godina Kosovskog boja. Organizator je Istorijski arhiv Kruševca. Prema rečima jedne od autorki Bojane Jovac, na izložbi su predstavljene fotografije spomenika koji simbolizuju period Kosovskog boja. Bitni datumi i događaji sami po sebi su povod da se govori o ljudima i događajima, kao i da se otrgnu od zaborava. Koncentrisali smo se na simboliku spomenika. To je ono što danas mnogi ne znaju. Šta su spomenicima umetnici hteli da kažu i sve ta simbolika koja je sakrivena na njima, a predstavlja izuzetno duboku poruku koju šaljemo tim našim spomenicima. Sadržaj izložbe je nakon dva meseca rada rezultat izbora dokumentacije iz fonda različitih zbirki, istakla je također autorka ove postavke Branislava Milošević. Svaka fotografija prati i tekst koji naravno opisuje sve te znamenitosti. Prikazane su ne samo spomenici, nego i znamenitosti naravno na izložbi, a to su Arheološki park, zatim crkva Lazarica, spomenik kosovskim junacima, zgrada načelstva, to je iz onog malo ranijeg perioda, i spomenici novijeg datuma, spomenik Neginji Milici, caru Lazaru na aerodromu na Novom naselju, zatim Jeleni Balšić i naravno despotu Stefanu na trgu Kosturnica. U nastavku programa održan je okrugli sto o temi 220 godina Prvog srpskog ustanka i 635 godina Kosovskog boja, o kojoj je govorio veliki broj učesnika. Imamo dosta profesora sa univerziteta, imamo profesora sa Vojnog instituta, naše kolege saradnike iz drugih arhiva, istoričare naravno. Izložbu u legatu Milića od Mačve Kruševljani mogu da pogledaju do ponedeljka 24. juna, a nakon toga u prostorijama Istorijskog arhiva u zgradi Jastrepca, koji je i organizovao ovaj program u okviru Vidovdana 2024. godine. Pod pokroviteljstvom grada Kruševca u periodu od 15. do 21. jula održat će se 48. po redu manifestacija Belovodska rozeta. Povodom 48. po redu Belovodske rozete u gradskoj upravi održan je savet kojim je predsedavao gradonačelnik Kruševca Ivan Manojlović, a ove godine nagrada rozete pripala je Selimiru Raduloviću. U okviru predloga bila su dva kandidata, tako da imali smo za prvog kandidata gospodina Selimira Radulovića i kao drugi kandidat je Biljana Krstić, gospođa, profesorka muzike i pevačica. Kulturni centar Kruševac je izašao sa nekim svojim predlogom, tako da gospodin Selimir je na ovom savetu predložen i izglasan jednoglasno kao dobitnik Belovodske rozete 2024. godine. U okviru manifestacije koju organizuju Kulturni centar i mesna zajednica Bela Voda, biće realizovana vajarska i mozaičarska kolonija, a centralni događaj planiran je za 20. jul, kada će biti organizovan prigodan program i svečana dodela nagrade.
Što očekuje od 15. je i vajarska i mozaičarska kolonija, gde ćemo ugostiti i vajare i mozaičare u tom prelepom ambijentu u Beloj vodi. Zapravo imat ćemo i prateće programe. Centralni je 20. jula, gde ćemo u samom amfiteatru u Beloj vodi dodeliti nagradu slavodobitniku, cvetu kamenu, kamena rozeta, koja je ovako značajan simbol srednjevekovne istorije, koja se nalazi na poznatim svetinjama, dakle u Ljubostinji, u Ravanici, Manasiji, Lazarici našoj, tako da će besedu u slavodobitniku održati, dakle, isto osoba koju delegira gospodin Radulović. Svakako da tog dana ćemo imati i bogat kulturno-umetnički program, a od pratećih programa u susret samoj centralnoj večeri imat ćemo jedan koncert domaćina kulturno-umetničkog društva Ratko Jovanović, a sama manifestacija završit će se u nedelju nakon tog centralnog programa, gde ćemo takođe imati kulturno-umetnički program i gde ćemo imati goste. Književnik i antologičar Selimir Radulović, potpredsednik Udruženja književnika Srbije i član Društva novosadskih književnika, objavio je 12 pesničkih knjiga, a bavi se i književno-kritičkim tekstovima. Dobitnik je brojnih uglednih književnih nagrada, čiji će opus obogatiti ovogodišnja Belovodska rozeta kao doprinos srpskoj kulturi. Sportski savez grada Kruševca organizovao je Vidovdanski sajam sporta, kome je prethodio defile sportista od centra grada do Bagdale. Veliki broj Kruševljana i ljubitelja sporta okupio se na Bagdali, gde je u okviru vidovdanskih svečanosti održan sajam sporta pod pokroviteljstvom grada Kruševca, a u organizaciji Sportskog saveza grada Kruševca. Sajam je svečano otvorio gradonačelnik Ivan Manojlović, koji je mladim sportistima i trenerima čestitao na dosadašnjim uspesima koje postižu na takmičenjima. Kada govorimo da je Kruševac procvetao, nekako često se kaže da je procvetao privredno, infrastrukturno, ali ako ne najbolji, onda je ovo jedan od najboljih pokazatelja kako Kruševac zaista može da procveta. Kada vidim ove male pupoljke, a koji su već poneli silne nagrade i priznanja, kako na regionalnim, tako i na međunarodnim takmičenjima, pa zatim i oni koji su ostvarili izuzetno zapažene rezultate u starim kategorijama u svim oblastima sporta, onda svakako možemo da kažemo da naš grad zaista cveta i da je ovo jedna prelepa slika koja može da nam svima služi za ponos. Ovo je ništa drugo nego samo još jedna obaveza da grad Kruševac i gradska uprava dodatno ulože svoje napore kako bi buduće generacije mogle da prate i da ove stope i da idu ovim koracima starijih. Ovaj defile je propratilo negde oko 30 sportskih klubova. Očekujemo da ih u narednom periodu ima još više i znate koliko se ulaže i u tu sportsku infrastrukturu. Trudit ćemo se i daćemo sve od sebe da povećamo i obim nagrada koje grad Kruševac dodeljuje. Znate da već su značajne sportske stipendije, ali smo ove godine uključili neke dodatne nagrade samo kako bismo mogli da motivišemo najpre možda one baš upravo najmlađe, da im damo jedan dodatni podstrek da nastave ovakvim tempom i da im se njihovi vršnjaci, očekujem, pridrže i da naredne godine ovde bude još veći broj i dece i odraslih sportista. Ja sam Jana Anđetović, treniram rukometni klub Napredak, pa treniram par meseci, mislim, 5 meseci od prilike. I stvarno nisam se pokajala zbog toga, zato što stvarno idemo na dosta utakmica i stvarno lepo iskustvo. U okviru sajma predstavilo se oko 30 kruševačkih sportskih organizacija. Posetiocima su prezentovani atletika, karate, vaterpolo, plivanje, podvodni i motosport. Zatim džudo, gimnastika, košarka, odbojka, fudbal, kickboks, stoni tenis, planinarenje, aerobik i fitness, paintball, taekwondo, ragbi, kao i sport osoba sa invaliditetom.
Cilj današnje organizacije jeste promocija sporta, promocija kruševskih sportskih organizacija i Sportskog saveza kao krovne organizacije u Kruševcu i ponuda sportskih aktivnosti kojim građani Kruševca mogu da se bave. Karate je danas jedan od bazičnih sportova, razvija koordinaciju jedne i druge strane i prisutno je razvoj svih motoričkih funkcionalnih sposobnosti koje je neophodan kod dece kako bi sazrevali i kako bi stasavali na pravi način. Sajam je okupio veliki broj sportista, ali i sugrađana koji su prisustvovali ovom sportskom događaju organizovanom u susret Vidovdanu, Danu grada Kruševca. Ovom prilikom sportskim organizacijama su uručene zahvalnice. Inače, svečanom otvaranju Vidovdanskog sajma sporta u Kruševcu prethodio je defile kruševačkih sportista od centra grada do Bagdale. Specijalna bolnica Ribarska banja tokom juna meseca organizovala je dvodnevni turnir odbojke na pesku Ribarska banja 2024 u sportskom kompleksu Samar, na kome je učešće uzelo preko 50 odbojkašica. Višegodišnja saradnja specijalne bolnice Ribarska banja i odbojkaškog kluba Napredak 037 nastavljena je i ovog leta, organizacijom turnira odbojke na pesku na terenima Sportsko-rekreativnog centra Samar u Ribarskoj banji. Mlade odbojkašice Napretka 037 nadmetale su se tokom dva dana turnira, a nakon utakmice uživalo u prelepom kompleksu bazena koje nudi ovo popularno mesto za odmor i rekreaciju. Najbolje ekipe nagrađene su diplomama i medaljama kao i svi učesnici turnira prigodnim poklonima. Tokom jula meseca očekuju se novi turniri odbojke na pesku gde se očekuje učešće velikog broja odbojkašica. OFK Koponik 1931 osvojio je titulu šampiona prve rasinske okružne lige. Time je obezbeđen prelazak u viši rang, zonu zapadu u narednoj sezoni. Za dve uzastopne takmičarske sezone, dva ulaska u viši rang, tako bi se u najkraće mogao opisati uspeh omladinskog fudbalskog kluba Koponik 1931. Prošle godine u ovo vreme bruski fudbaleri slavili su ulazak u prvu rasinsku okružnu ligu. Nova šampionska titula obezbedila im je u narednoj sezoni prelazak u zonu zapad. Na putu do titule brusjani su sa osvojenih 95 bodova, 9 više od drugoplasiranog Jastrepca, bili ubedljivi, kaže jedan od igrača Marko Vilimonović. Ostvariti 31 pobedu kroz celo prvenstvo, imati samo dva nerešena rezultata kao jedan poraz je stvarno jedan veliki uspeh i ponosan sam na moje drugare, momke koji igraju ovde i opština Brus treba da bude ponosna jer vraćamo Koponik tamo gde mu je mesto. Nas još uvek drži ta euforija prelaska iz ranga u rang i momci se stvarno zalažu na terenu, daju svoj maksimum, počev od nas starih koji smo primer njima ovde do ovih najmlađih. I njih bih posebno pohvalio jer Brus treba da živi i da opstaje na tim mlađim generacijama. Trenutno OFK Koponik 1931 broji preko 20 igrača koji su zajedno sa stručnim štabom verovali u uspeh. U fudbalskom klubu Koponik igraju momci pretežno sa ovog područja, sa područja opštine Brus i okolnih sela. I nas krasi jedno zajedništvo, jedno drugarstvo i mi smo se nadali, a bili smo i sigurni faktički da ćemo ući u zonu zapad, zato što su momci koji igraju trenutno u fudbalskom klubu Koponik, momci koji su igrali više rangove, pojačani nekim mlađim naraštajem koji dolazi u Brusu, koji su stvarno fantastični momci, pojačan znači stručnim nadzorom trenera Vojčeta Markovića, kao i njegovog pomoćnika Milana Mitrovića, koji su stvarno izneli jedan veliki teret zajedno sa nama i ovim putem u ime svih igrača se zahvaljujem i njima na zalaganju, na požrtvovanosti za klub. To je bio jedan lep spoj mladosti i iskustva koji je na kraju doneo rezultat. Šanse za uspeh postoje u zoni zapad, kaže Vilimonović. Očekivanja su da se ozbiljnim radom za nove utakmice mogu ostvariti i nove pobede. Pokušat ćemo da suzbijemo još redove, da vratimo neke momke, opet kažem iz Brusa, koji su tu u nekim lokalnim klubovima, okolnim klubovima. I probat ćemo da napravimo još jednu zdraviju priču, još jednu veću konkurenciju i što ne reći iz te konkurencije, nadam se uz dobar rad i ne sumnjam u to, mislim da je Srpska liga jedno realno očekivanje u nekom budućem periodu, možda već i sledeće godine.
Pehar i medalje igračima uručili su generalni sekretar Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Dejan Anđelković i predsjednik opštine Brus Dalibor Savić. Ovom prilikom je najavljeno da će klub biti nagrađen sa 50.000 dinara kao dar Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Kao što znate, u ranijem periodu sportski centar opštine Brus je sredio ovaj gradski stadion. Od Fudbalskog saveza Rasinskog okruga smo dobili na poklon stolice i ovom prilikom se zahvaljujem gospodinu Vladanu Gašiću na toj donaciji. Mi smo iz sopstvenih sredstava u sportskom centru sredili ovu tribinu, teren se održava redovno, kosi se, tako da mi imamo stvarno jedne uslove. Svako ko je došao u Brus kaže da Kopaonik, da Brus zaslužuje mnogo više od ovog ranga gde se trenutno nalazimo. Poslednji trijumf Kopaonika u gradskom derbiju nad ekipom Fuda omogućuje proslavu titule pred domaćom publikom. Iz kluba pozivaju na podršku navijača i u narednoj sezoni. Meteorolozi kažu da nas ovakvo vreme očekuje i narednih dana, ali detalje pogledajte u vremenskoj prognozi. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. U subotu sunčano i veoma toplo. Vetar slab istočni i južni, pritisak malo ispod normale. Minimalna temperatura 20, a maksimalna do 38 stepeni. Uveče su mogući pljuskovi. U nedelju malo niža i prijatnija temperatura u odnosu na subotu, pogotovo na krajnjem severu zemlje. Tokom dana sunčani periodi nestabilno uz jači razvoj oblaka sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura od 17 do 23, a maksimalno od 30 na severu do 35 na jugu Srbije. Početkom iduće sedmice toplo, ali malo niže i prijatnija temperatura, uz duže sunčane periodi moguću pojavu lokalnih pljuskova, pre svega na jugu Srbije. U sredu i četvrtak postepeno svežije i postoji veća šansa za formiranje prolazne oblačnosti tokom dana sa povremenom kišom. Nestabilno vreme se zadržava do kraja iduće sedmice. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Poštovani gledalci, bilo je to sve za ovo izdanje Globusa. Hvala vam na pažnji i prijatno.